Udruženje za djecu sa posebnim potrebama i poteškoćama u razvoju Sunce iz Pala sinoć je obilježilo 20 godina rada, koje su prema riječima predsjednika udruženja Milenka Vujinovića bile izuzetno uspješne. On je istakao da je nemoguće sjetiti se pojedinačno svih rezultata, ali da su na one najvažnije izuzetno ponosni. U to doba nijedna oblast neophodna za život naših članova i njihovih porodica nije bila uređena. Recimo zdravstvo. Nismo imali lijekova, dobijali smo iz humanitarne pomoći. Mnogi lijekovi nisu bili na nikakvim listama. Snalazili smo kako smo mogli, znali iz inostranstva. Nije bilo stručnog osoblja pa smo išli u Srbiju i u druge zemlje na liječenje. Što se tiče socijalne zaštite, apsolutno ova djeca nisu bila evidentirana, nisu uopšte znalo da postoje. Znači, za centar za socijalni rad oni nisu u tom momentu postojali. Školstvo. Nijedno dijete nije moglo sa tim problema nije moglo da se upiše u školu. Tek 2005. godine, i to smo i mi baš aktivno učestvovali u uvođenju inkluzije, tek 2005. godine su prva djeca upisana u obrazovni sistem. Vi ste večeras imali priliku da vidite da ovaj sav program je vodila djevojčica koja nije mogla upisati u 2004. godine da se upiše u osnovnu školu, a evo danas je na fakultetu. Sport i kultura. Mislim da tu gdje smo mi najviše uspjeha i napravili, mislim da u ono doba, ne mislim već, rijetko se bilo da neki od roditelja vode dijete na neke kulturne događaje, a što tiče sportskih događaja, da ne govorimo da učestvuju u tim događajima, apsolutno nije bilo moguće. Danas imamo svjetske prvake, imamo evropske prvake, republičke. Vujinović je dodao da ovo udruženje trenutno broji 63 člana i zapošljava 3 radnika, logopeda koga finansira opština Pale, pedagoga i radnika u radionici Meda. U udruženju trenutno radi logoped, radi svu djecu opštine Pale i načelnik opštine je upravo omogućio da mi imamo u ovom momentu logopeda. Defektologa trenutno nemamo, imali smo ga do aprila ove godine, preko projekta Reload na taj način bio obezbeđen. Inače smo mi godinama obezbeđivali i defektologa. Međutim, uspjeli smo kod osnovne škole Pale da izvesimo da sva naša djeca mogu, bez obzira u kojoj se školi nalaze, da mogu doći na defektološke vježbe u osnovnu školu Pale. Što se tiče psihologa i ostalih, imamo pomoć Centra za mentalno zdravlje i znači uvezali smo jedan čitav sistem preko mreže i mi smo u toj mreži i preko te mreže jednostavno svi oni koji rade s djecom ili su u kontaktu i mogu pomoći djeci, uvezani su u mrežu i preko mreže mi kontaktiramo i rešavamo mnogo tih problema, pa čak roditelji često puta nisu svjesni da su neke stvari išle lako zato što je sistem uvezan, ne zato što je to nečim propisano. Članovi udruženja Sunce Njegoš Mihajlović i Milada Elez učestvovali su krajem marta ove godine na specijalnim ljetnim olimpijskim igrama u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, te tom prilikom osvojili bronzane i srebrene medalje. Kada Delić, izvršna direktorica specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine, istakla je da je to uspjeh na koje ovo udruženje treba biti najviše ponosno, te da rezultati ostvareni na specijalnoj olimpijadi nisu manje vrijedni od redovnih olimpijskih igara. Na neki način specijalna olimpijada kao akreditovani program na nivou Bosne i Hercegovine koji sprovodi sportske programe, takmičenja za osobe s invaliditetom, u slučaju osobe s mentalnim teškoćama, na neki način je pokazao da upravo ovo udruženje Sunce sa Pala je sigurno jedan od najorganizovanijih udruženja na nivou Bosne i Hercegovine. Kada govorimo na početku se prevashodno treba zaista s ponosom osvrnuti i čestitati ovaj jubilej 20 godina uspješnog rada. S jedne strane, kada govorimo o funkciji samog udruženja, a s druge strane kada su u pitanju sportski rezultati u okviru specijalne olimpijade gdje su sportaši udruženja Sunce učestvovali na počev od prvih olimpijskih igara. Na svečanom programu obilježavanja godišnjice podijeljene su zahvalnice zaslužnim građanima, privrednicima i institucijama koje su do sada aktivno pomagali rad ovoga udruženja.
Udruženje Sunce iz Spala 1999. godine osnovali su roditelji djece i omladine sa posebnim potrebama te pretežno umanjenim intelektualnim sposobnostima. Osnovni cilj osnivanja bilo je osnaživanje porodica i lokalne zajednice kako bi izbjegli potrebu za institucionalnim zbrinjavanjem i uključivanjem djece u lokalnu zajednicu. Između ostalog, Sunce je do sada organizovalo podršku stručnog osoblja, organizovalo dnevno zbrinjavanje djece te svoje članove aktivno uključilo u sportske, kulturne i sve važnije događaje lokalne zajednice. Svečanost obilježavanja 20. godišnjice rada organizovana je u povodu obilježavanja Međunarodnog dana lica sa invaliditetom i Međunarodnog dana volontera.